Odjeljenje za privredni razvoj vlade distrikta i ove godine izdvojilo je 500.000 maraka iz budžeta za implementaciju projekta samozapošljavanja u privredi. Projekat će kao i do sada implementirati Zavod za zapošljavanje Brčko distrikta, iz koga poručuju da će prednost u pokretanju vlastitih poslovnih ideja ove godine dati mladim nezaposlenim ljudima, kao i onima koji su posao pokrenuli u ovoj godini. Dajemo prednost mladim do 30 godina, čak ispomenula sam, znači akcenat je aktivnosti koje se provode zadnjih mjeseci u Brčko distriktu. Mladi se pokušavaju organizovati na razne načine, upućuju svoje akte prema odjelima. Jedan od takvih odjela je svakako odjel za privredni razvoj, gdje bi mogao da pruži punu podršku, i mislim kao takvi da su odlučili ove godine da podrže te mlade ljude kroz ovaj proces. Bukvalno svi radno sposobni od 15 do 30 godina dobit će taj dio prednosti kroz bodovanje u ovom programu. Pored same prijave, potrebno je proći i edukacije za vođenje posla, naglašava Spasojevićeva. Javni poziv nezaposlenima ili onima koji su pokrenuli posao u ovoj godini treba biti otvoren za oko 30 dana. I zavoda poručuju da je od početka sprovođenja ovog projekta 2014. godine do sada posao uspješno razvilo 280 poslodavaca. Jedan od njih je i Željko Novaković, koji je pokrenuo vlastitu proizvodnju dodataka ishrani. Posao za sada, kaže, dobro ide, te će uskoro, nada se, tržište proširiti i van granica naše zemlje. Moj slučaj, recimo, da smo dobili 10.000 maraka za nabavku mašina koje su potrebne za pokretanje naše poslovne ideje, i u suštini ta iznos je 5 puta veći, malte ne, nego što je u prosjeku izdvaja se u entitetima. Svakako ta sredstva upotrebljena su za nabavku mašina i to je neka ona inicijalna kapsula koja je bila potrebna da se firma u suštini i osnuje i da nastavi dalje da se razvija. Ukoliko ste i sami nezaposleni ili želite pokrenuti vlastiti biznis, onda je ovo upravo prilika za vas. Pojedinačno će se podržati biznis planovi sa iznosima do 15.000 maraka, odnosno 10.000 maraka za lica koja su registrovala djelatnost u ovoj godini. Napominjemo da se od prošle godine sprovodi i projekat samozapošljavanja u poljoprivredi, gdje je svoju djelatnost registrovalo 24 poljoprivrednika sa područja distrikta.